Predsjednik Francuske Emmanuel Macron i nemačka kancelarka Angela Merkel 10. jula će organizovati samit u kojem će predstavnici Srbije i Kosova biti ugošćeni putem videokonferencije, javlja agencija France Press. Kako je u nemačkom ministarstvu spoljnih poslova rečeno, ponovno uspostavljanje političkog dijaloga kojem posreduje Evropska unija između Beograda i Prištine i drugih regionalnih pitanja Zapadnog Balkana trebalo bi da se desi bez odlaganja. Istovremeno poručili su i da specijalno veće Kosova uživa punu podršku savezne vlade Nemačke, ali i da međunarodna zajednica, uključujući Nemačku, jasno očekuje da Kosovo poštuje ovu posvećenost i podržava rad te institucije. Samit je bio najavljen još u martu, ali nije održan zbog situacije sa koronavirusom.